U okviru policijske akcije Oskar, koju su jutros službenici SIPE proveli na području Sarajeva, Zvornika i Bihaća, a u kojoj je uhapšeno 8 osoba, zaplijenjeno je 1050 grama heroina, ali i 800 grama smjese za miksanje narkotičkog sredstva. SIPA je zaplijenila i preciznu digitalnu vagu, pribor za miješanje i pakovanje narkotičkih sredstava, kao i druge predmete koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Osobe lišene slobode u okviru ove akcije sumnjiče se da su kao pripadnici organizirane kriminalne grupe kontinuirano u periodu od juna do decembra 2014. godine vršili neovlašteni promet opojne droge heroin i skank sa područja Makedonije, Crne Gore i Kosova na područje Bosne i Hercegovine i šire, a s ciljem pribavljanja protivpravne imovinske koristi. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u saradnji sa pripadnicima Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine te u saradnji sa pripadnicima MUPA Republike Srbije i MUPA Tuzlanskog kantona proveli su višemjesečnu složenu kriminalističku istragu koja je rezultirala prikupljanjem potrebnih dokaza i utvrđivanjem činjenica vezanih za kriminalne aktivnosti ove kriminalne grupe. U navedenom periodu u tri navrata izvršena je zapljena od ukupno 1200 grama opojne droge heroin i 500 grama opojne droge skank, te je u okviru ove akcije do sada slobode lišeno 5 osoba članova organizirane kriminalne grupe. Nakon utvrđivanja potrebnih činjenica i potvrđivanja osnova sumnje, na prijedlog Državne agencije za istrage i zaštitu, Tužilaštvo Bosne i Hercegovine i Sud Bosne i Hercegovine izdali su potrebne naredbe za lišenja slobode i pretrese koji se danas realiziraju.